Izete, ja ono što sam pronašao u toj maloj, toga nema ni u horor filmovima. Znao sam, imamo mi nos. Šta si našao? Sjedite. Sine Damir, ako imaš neku tabletu za smirenje, slobodno popij sad to. Vidi, Damire, ima jedna narodna pjesma koja kaže: mala moja konjska njuško, ja te ljubim, a ti uško. Molim? Subjekat ova Lada Vukašinović, ona je u stvari muško. Odnosno, bila je ranije muško. Ma koji je tebi budalo jedna? Mislim, ona je, sad je ona, bila je muško, sad je žensko, ali je promijenila spol. Bravo, Đido. A ti nisi normal? Damir, ja znam da istina nekad boli, ali evo, sve crno na bijelo. Lada Vukašinović, djevojačko Vukašinović, rođena 23.4.90. godine u Trebinju, opština Trebinje. U matičnoj knjizi rođenih opštine Trebinje, zavedena pod imenom Ladoje. Ladoje Vukašinović, sin Dragića Vukašinovića. Nakon operacije promjene pola, koja je obavljena prije 6 mjeseci na privatnoj klinici u Brukselesu u Belgiji, subjekat mijenja svoje muško ime Ladoje u žensko ime Lada. Prije 6 mjeseci uradila operaciju i promijenila pol? Prije 6 mjeseci. Pa budalo jedna, mi nju znamo više od godine dana. Pa pitanje je moj, Damire, koliko mi jedni druge suštinski znamo, ja to ne znam, ali evo, znam za ovu fotografiju. Jel vidiš kakvog ti brkajliju ljubiš i hoćeš da ženiš, moj Damir? Lud, bolje, lud, bolje, lud, bolje, da, da, da. Šta ti bi?